U Derventi je uspješno organizovana 10. jubilarna konferencija Beba. Kao i svake godine, tokom manifestacije birano je tročlano predsjedništvo. Beba Matej Nović je rođen je prije 10 dana i najmlađi je učesnik ovogodišnje konferencije Beba. Najstarija beba je Mišel Preradović, koji je rođen 29. juna prošle godine, a Dragica Aničić je rođena 24. marta ove godine i ima najviše braće i sestara, 3 brata i sestru. Najbrža beba ove godine u takmičenju u puzanju bila je Anika Ristić. Osvojili smo prvu nagradu, Matej Nović je najmlađa beba, 10 dana je star. Kažete malo kako tokom se činila manifestacija? Pa super, baš lijepo. Koje je dijete u porodici? Drugo. Mali se zove Mišel. Osvojili smo nagradu za najstariju bebu. Koliko je ovo dijete u porodici? Ili prvo. Kažete mi malo da nam ocjenite ovu manifestaciju, vaše mišljenje. Super, bila nam je jako lijepo. Djevojčica se zove Dragica, osvojili smo za bebu koja ima najviše braća i sestara, ima znači još ona i još 4 brata i sestre, ima Andrej, ima Milica, ima Ninko, Blagoje i Dragica. Kako vam se čini ova manifestacija? Za sad sve je okej, okay. Nadamo se da će tako i ostati. Konferenciju Beba organizovala je opština Derventa u saradnji sa Omladinskim centrom Dervent i pokroviteljstvom načelnika opštine Derventa Milorada Simića, koji je sa buketom cveća i novčanim iznosima nagradio izabrane bebe u predsjedništvu i njihove roditelje. Ja mislim jedan jako fantastičan, najmanju ruku čin. Mi smo sretni i bogati između dva vidovdana za 190, ja bih rekao, i tri stvorenja, 193 svoja stanovnika, nešto manje u odnosu na prošlu godinu. Nije mnogo, volio bi da je više, ali evo ako budemo i činili mi neki stari, ja bih rekao na nekim radnjama, da se u Derventi ljepše živi, bolje, ja bih rekao sigurnije, malo komotnije, malo sretnije, u čemu se ja, ajmo kazati, trudim. Da će Bog u sljedećim godinama, da će nas biti više bez obzira, ja bih rekao na uhalabukovu priču i našu na kraju krajeva zbilju da nam mladi ljudi sve manje rađaju, nažalost pomalo i odlaze prema, ja bih rekao, nekim sretnijim, boljim destinacijama. Između dva vidovdana na području opštine Derventa rođene su 193 bebe, 91 djevojčica i 102 dječaka. Lokalna zajednica je iz budžeta za manifestaciju konferencija Beba izdvojila 3000 maraka.